Zahvaljujući podršci Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, u opštu bolnicu u Subotici poslednjih godina uloženo je oko 800 miliona dinara. Poslednja u nizu investicija jeste nova magnetna rezonanca. Punih 12 godina lekari i tehničari opšte bolnice u Subotici pregledali su pacijente na magnetnoj rezonanci. Zub vremena je učinio svoje, a za 10 dana u funkciji će biti novi, savremeni uređaj koji će omogućiti da se pregledi ubrzaju i prošire i na druge delove tela pacijenata. Sredstva za nabavku i prateću opremu obezbedio je Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo u visini od 300 miliona dinara, od čega je sam uređaj koštao nepunih 200 miliona. Stara magnetna rezonanca je izraubovana, često je bila u servisiranju, ali kao takva radila u dvosmenski po 20-24 pregleda dnevno. Sada će se taj broj povećati i samim tim će se smanjiti i lista zakazivanja budućih pregleda. Pomenuta ulaganja samo su deo podrške sekretarijata opštoj bolnici u vrednosti od 800 miliona dinara, gde je instaliran novi CT uređaj, nova angiosala i otvoren centar za vantelesnu oplodnju. Da se ulaže puno i u kadar pokazuje da se nastavlja zapošljavanje kako lekara, tako i višeg i srednjeg medicinskog osoblja, a posebno i tehničkog osoblja, odnosno nemedicinskog, bez kojeg ne može nijedna ustanova dobro da funkcioniše. Trenutno je iz Subotice na specijalizaciji 80 lekara. Zvaničnici se nadaju da će poslednja ulaganja biti uvod u najavljenu kompletnu rekonstrukciju opšte bolnice u Subotici, ka kojoj gravitira više od 300.000 stanovnika sa severa Srbije, a čiji pojedini objekti datiraju još s kraja 19. veka.